Trening na ledu njima je omiljeni i najefikasniji je za njihov uspjeh. No oni ga imaju na raspolaganju u prosjeku samo 4 mjeseca, što je daleko ispod prosjeka razvijenih hokejaških nacija čije reprezentacije treniraju na ledu tokom cijele godine. Pa vjerujte, nama je najveći san samo izaći i igrati. Nemamo toliko dobre uslove kao neke države ostale, ne samo u Europi nego i u regionu. Tako da meni uvijek san svaki dan da sam na ledu ili sa djecom ili svoj trening, da pomažem drugima, da sebi unapređujem i naravno na kraju krajeva obući nacionalni dres i izaći na neko međunarodno takmičenje i predstavlja BH. Olimpijski duh ponovo obuzima Sarajevo. Bosna i Hercegovina će kao domaćin Evropskog omladinskog olimpijskog festivala uskoro gostiti mlade sportiste iz cijele Europe, ali domaćin neće imati svoje predstavnike u hokeju na ledu. Razlog je što mladi bosansko-hercegovački reprezentativci nisu adekvatno pripremljeni za okršaje sa najjačim evropskim reprezentacijama poput Ruske, Češke, Finske, Švicarske i Bjeloruske. Naravno, sve je mnogo skromnije nego 1984. godine. Pitanje je šta će EOF ostaviti kao nasljeđe takozvanim ledenim sportovima u Bosni i Hercegovini. EOF je bukvalno organizacijski najveći događaj koja je Bosna i Hercegovina imala poslije olimpijade. Znači, uključeno sve evropske zemlje. Od 50 zemalja za EOF je prijavljen 46 zemalja učesnica, što je jedna od najvećih brojki u zadnjih 10 godina. Čak je u Austriji bilo manje učesnica. Ono što mi planiramo jeste da kroz taj događaj promovišemo hokej u Bosni i Hercegovini i na taj način omasovimo sport. Isto kao druge kolege iz drugih sportova, to nam je za cilj da uradimo kroz ova EOF. Jer EOF će trajati 6-7 dana i nakon toga mi opet se vraćamo u nekoj svojoj rutini. I ideja i cilj je da mi od EOF-a izvučemo najbolje što možemo, odnosno da popularizujemo sve zimske sportove, a evo u ovom konkretnom slučaju hokejaški sport. Ledena ploha na kojoj ovih dana treniraju bosansko-hercegovački hokejaši u privatnom je vlasništvu. Stavljena im je na raspolaganje, ali ona dimenzijama ne ispunjava uslove za igranje utakmica. Momci su tu, treniraju maksimalno, treniramo u teretani 3 puta sedmično, ovdje 3 puta sedmično. I dalje su ovo neki minimalni i slabi uslovi za nas. Ovaj led koji vidite iza mene ovdje, mi na njem možemo raditi tehniku, možemo raditi šutanje i tako, ali za neke taktike, za neke pripreme utakmica na ovom ledu nema ništa od toga. Znači opet moramo ići vani, veliki su troškovi za nas, mi smo mala zajednica. Mi smo na nekom nivou, po amaterskom, znači nama je ovo sad što imamo za posljednje 2 godine, ove dimenzije 40x20 su nam super došle da vježbamo ovakve skills, da unapređujemo klizanje, timsku igru. Tako da je nama ovo super došlo, imamo led 5-6 mjeseci koji su stvarno najbolji ikad što su bili u BH poslije rata. Imat ćemo uzeti mjesec, što je malo, ali s ovim pokrivamo taj nedostatak. Pravi teren u olimpijskoj dvorani Zetra bosansko-hercegovački hokejaši moći će okusiti tek od januara, kada će ploha biti postavljena, ali će im ova mala dvorana biti na raspolaganju najduže do sada. Ona će ove godine biti 8 mjeseci na raspolaganju. Prošle godine je bila 6 mjeseci, dakle ove godine ćemo produžiti za 2 mjeseca. Tako da je to jedan onako ozbiljniji vremenski prostor u kojem mi možemo da treniramo i da igramo. Bosna i Hercegovina ispala je iz 3. jakosne grupe svjetskog hokejaškog prvenstva. Vratiti se u taj rang glavni je zadatak u 2019. godini. Selektor smatra da je to izvodivo. Vjerujem da imamo dobre šanse, imamo dobar miks starih iskusnih igrača i mladih igrača koji žele da se dokažu, kojima će ovo biti prvi nastup, prva prilika da igraju na svjetskom prvenstvu. Mislim da imamo taj neki zdrav miks mladosti i iskustva koji za sad dobro funkcioniše. Vidjet ćemo kako će to biti, kako vrijeme bude odmicalo, koga ćemo još morati udruživati, a koga ćemo morati skidati sa spiska. Mala ploha, iako nije odgovarajuća za treninge seniora, idealna je za one mlađe, što je omogućilo da se veliki broj djece uključi u ovaj sport. Radim kao trener u hokejaškom klubu Vukovima. Mi imamo kategorije od U6, U8, U10, U12, U14, U16. Imamo preko sigurno neki 70-80 klinaca. Igraju lige, turnire, tako da sve više i više iz godine u godinu to raste i širi se taj sport, što je nama najveći cilj. Za potrebe EOF-a u Sarajevu i na Palama napravljene su još 2 plohe sličnih dimenzija, što obećava i svjetlu budućnost i eventualno širenje hokejaške lige u Bosni i Hercegovini.
Naravno, ne možemo se mi porediti sa jednim drugim sportom u Bosni i Hercegovini, pogotovo ne sa ovim velikim sportovima kao što su rukomet, fudbal, košarka, naravno. Međutim, mi smo uspjevali da zadovoljimo minimum koji je od nas zahtijevala Svjetska okeaška federacija. Imali smo kontinuirano 4 kluba koja se takmičila u okeaškoj ligi. Imali smo zvanične prvake i zvaničnu ligu, tako da smo u principu u kontinuitetu uspjevali da zadovoljimo te potrebe koje smo imali. Najbrži sport na svijetu ima svoje mjesto u Bosni i Hercegovini. Evropski omladinski olimpijski festival daće novi impuls njegovom razvoju, ali za veliki napredak neophodna je i adekvatna finansijska podrška od strane države. Za Sportski magazin, Haris Lato.